Dobrodošli na jesenji koncert Kulturno-umetničkog društva Banatski Vez iz Dolova. Upravo ste imali priliku da čujete člana prvog ansambla KUDA Banatski Vez, Milicu Nikolić, sa pesmom Kosovski Božuri. Sada će vam se predstaviti najmlađa grupa KUDA Banatski Vez iz Dolova sa igrama iz Šumadije i izvođački ansambl naših KUDA sa igrama iz Leskovca. Uživajte! Thank you.
godine i u svom sastavu ima preko 100 članova koji čuvaju sa velikom ljubavlju, tradiciju i rumunsku baštinu. Na repertoaru imaju preko 15 igara sa kojima obuhvataju sve folklorne zone iz Rumunije. Učestvovali su na mnogobrojnim kako nacionalnim, tako i internacionalnim festivalima, pritom osvajajući mnogobrojne nagrade i priznanja. Instruktor ansambla je gospodin Ilije Ceđan. Nastupajući zajedno sa KUD-om Banatski vez na internacionalnom festivalu folklora u Bugarskoj, rešili smo da stvorimo jedno novo prijateljstvo za koje se nadamo da će dugo godina trajati. Zahvaljujemo se gospodinu Zoranu na večerašnjem pozivu i očekujemo vas naredne godine na našoj manifestaciji Dani opštine Gerla u Rumuniji. Večeras ćemo se predstaviti sa tri narodne igre, trudeći se da zagrejemo dlanove i dušu. Naši gosti iz Rumunije predstavit će nam se igrama iz Maramura, a imat ćete priliku da vidite i stariju grupu dece KUD-a Banatski vez iz Dolova sa igrama iz Banata i KUD Paja Marganović iz Velivlata sa igrama iz Šumadije. Thank you.
godine pod nazivom Radislav Mičević, a od 1974. godine nosi sadašnji naziv. Kroz istoriju dugu 72 godine, Hud je bio učesnik skoro svih velikih manifestacija u Velikoj Jugoslaviji, kao i osvajač mnogobrojnih nagrada. Danas su došli prepolovljeni iz nekoliko razloga koji su, nažalost, viša sila. Uživajte!